U saradnji sa Intelom, kompanija Comtrade donirala je početkom marta 30 Classmate računara đacima Beogradske osnovne škole Jovan Miodragović. Priču o tome imali ste priliku da vidite nedavno u sklopu reportaže o poseti Craiga Barretta, predsjednika borda Intela. Ovog puta fokusirat ćemo se na ono što Classmate, ili preciznije rečeno Comtrade Cool Book, može da ponudi obrazovanju, a što je ujedno deo nove Intelove inicijative World Ahead. To je akcija, globalna akcija, svetska akcija za unapređenje obrazovanja, odnosno uvođenje informacionih i komunikacionih tehnologija u obrazovni sistem. Coolbook je mali računar koji se lako prenosi sa mesta na mesto. Ima odličnu autonomiju i izdržljivu konstrukciju. Sistem je zasnovan na Intel Atom platformi koju karakteriše idealan spoj performansi i mobilnosti. Tastatura je potpuno prilagođena dečijim rukama i uz to otporna na prolivanje tečnosti, a računar standardno posjeduje web kameru i mogućnost bežičnog umrežavanja. Ono što je najvažnije od svega je softver koji je instaliran na svakom Coolbooku. To je softver koji omogućava potpunu interakciju između studenata, odnosno đaka sa jedne strane i učitelja i nastavnika sa druge strane. Pri tome je sve prilagođeno osobama koje nisu vične upotrebi računara. Paket se sastoji iz dva dela. Prvi je namenjen nastavniku i on omogućava potpunu kontrolu rada učeničkog računara, zadavanje i pregled zadataka, ocenjivanje, razmenu podataka, kompletnu razrednu administraciju i slično. Đaci sa druge strane dobijaju odlično dizajnirano i potpuno prilagođeno radno okruženje u skladu sa potrebama modernog doba. Pored toga što mogu da rade na zadatim projektima, imaju potpunu slobodu da uče kroz kolaboraciju, ali i da dodatne informacije nađu na internetu. Nažalost, prostor nam ne dozvoljava da ovog puta detaljno opišemo sve funkcije sistema, ali ovoj temi ćemo se sigurno uskoro vratiti. Pre svega se očekuje završetak lokalizacije softvera na srpski jezik, a Comtrade je također najavio da će Coolbook računare donirati još jednoj beogradskoj školi.